Budžetom Federacije Bosne i Hercegovine za 2021. godinu u Fondu za stabilizaciju privrede predviđeno je 150 miliona maraka kao subvencija privatnim preduzećima i poduzetnicima. U Udruženju poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine smatraju da bi ta sredstva trebalo da budu direktno ubrizgana u privredu kako bi se sanirale posljedice izazvane pandemijom. Sljedeća stavka je pomoć u zapošljavanju, dakle subvencije za zapošljavanju, gdje planirano čini mi se 50 miliona. Ja se iskreno nadam da će taj novac završiti u zapošljavanju u realnom sektoru, a ne u javnom sektoru, kao što su to dosta neki radi, tako da zaista ja, kako ću reći, ja sam ga već nekako sabrao na ovih 150 miliona. Sljedeće, vidim određena sredstva za regresiranje kamata vezano, dakle, za kredite iz garantnog fonda. Mislim da je tamo 15 ili 20 miliona maraka, dakle to je također direktna pomoć privredi. Na ime pomoći nižim nivoima vlasti, kantonima i općinama, u budžetu je predviđeno 230 miliona maraka. U dosadašnjim aktivnostima nismo targetirali obrte, s obzirom da su nam se sa entitetskog nivoa teško vidljivi jer nisu u sistemu fiskalizacije, tako da očekujemo da će kantoni targetirati obrte sa značajnim iznosom sredstva. Mi nastojimo da to bude od ovih 200 miliona 100 miliona, da bi oni pokrivali tu takozvanu malu, sitnu privredu. Također planirano je 30 miliona transfera za jedinice lokalne samouprave, odnosno gradovi i općine, od čega 10 miliona ide kao potpora budžetu, a ostatak od 20 miliona će se doznačiti u svrhu sufinansiranja ili finansiranja kapitalnih projekata. Prema riječima predsjednika Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine Adnana Smailbegovića, ukupna predviđena pomoć privredi iznosi nešto više od 300 miliona maraka. Naš sagovornik smatra da je veoma važno prilikom raspodjele sredstava uspostaviti što pravednije, što realnije kriterije. Jedan je svakako kriterij, dakle, koliko je ko pogođen koronavirusom, da mu se pomogne da jednostavno preživi. Drugi kriterij je, dakle, da se pomogne onim firmama koje su najpotentnije, koje mogu, dakle, zaposliti ove radnike koji su ostali bez posla. Mi negdje imamo sad otprilike, statistika kaže da je negdje 12,5 do 13.000 radnih mjesta izgubljeno od početka korone. Zaista bi bilo dobro da se što više vrati na posao ili da se neki drugi zaposle, tako da znači mislim da bi to negdje trebalo da budu dva osnovna kriterija, dakle onaj ko može da zaposli što više ljudi i naravno da se pomogne firma da prežive. Podsjećamo, prijedlog budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu drugi put će se pred delegatima Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine naći 11. januara. Budžet Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu iznosi 5,4 milijarde maraka.